Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi, koja neće biti pretjerano duga, pričamo o Josipu Tomljenoviću. No, pre nego što nastavimo s epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Josip Tomljenović je rođen u Pakracu 19. februara 1915. godine. Bio je član Ustaškog pokreta i oficir Ustaške vojnice. Invaziju, okupaciju i podelu Kraljevine Jugoslavije, koja se dogodila u aprilu 1941. godine, dočekao je u Karlovcu na dužnosti zapovjednika druge rezervne vojne bolnice Jugoslovenske vojske. Ustašama je pristupio po predaji vojne bolnice novoformiranim fašističkim vlastima Endehazije. Početkom jula postavljeno je na čelo komande za snabdevanje pri glavnom štabu Ustaške vojnice. U Plaškom su ga 11. septembra 1941. godine uhapsili Italijani, odveli u Rijeku i zatim proterali iz italijanske okupacione zone. Potom postaje zapovjednik oružanih stanica u Saborskom i u Ogulinu sa činom poručnika i na toj dužnosti ostaje sve do juna 1942. godine. Nakon službovanja u Ministarstvu domobranstva formira se 3. pripremni ustaški bataljon u Generalnom stolu i Ogulinu, a u martu 1943. godine jedinica je prebačena u Ustašku vojnicu kao 33. Ustaški bataljon koji je učestvovalo u borbama u Hrvatskom Zagorju, Gorskom Kotaru, Lici i Kordunu. On je postao zapovjednik 34. putka, a čin potpukovnika je dobio 7. maja 1945. godine. Nakon sloma Endehazije i povlačenja hrvatskih jedinica emigriraju u Austriju i predao se britanskim vojnim vlastima. Iz logora u Vajcu, u kojeg su ga Britanci internirali, beži u Italiju u novembru 1945. godine. Interniran je u logor Fermo do 3. septembra 1947. godine, kada prelazi u Austriju, a zatim u Jugoslaviju u križarskoj akciji 10. travanja. Grupa je upala u pripremljenu operaciju Guardian, o kojoj smo više pričali u jednoj od prethodnih epizoda. Dakle, operacija Guardian je bila pripremljena od strane UDBA. I ta grupa u kojoj se nalazi Josip Tomljenović je uhapšena 25. oktobra 1947. godine. U Jugoslaviji je ušao pod imenom Zmaj od Bosne. Presudom Vrhovnog suda Narodne Republike Hrvatske 27. avgusta 1948. godine osuđen je na smrt. Presuda je izvršena jedan mjesec kasnije, dakle u septembru 1948. godine. To bi bilo sve za sada. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!